Na dnevnom redu treće redovne sednice Skupštine grada Zvornika pred odbornicima je bio dnevni red sa 7 tačaka. Najznačajnija odluka koju je usvojio lokalni parlament je odluka o budžetu grada za 2021. godinu. Prema toj odluci budžet grada je planiran u iznosu od 35 miliona i 612.000 konvertibilnih maraka. Na raspodelu budžetskih sredstava i investicije u tekućoj godini osvrnuo se gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Mi nastavljamo s kapitalnim investicijama koje su u toku. Biće prisutne i neke nove. Ako ste gledali naš budžet za ovu godinu, mogli ste primijetiti da će ići i izgradnja zgrade gradske uprave, da će se početi sa izgradnjom aneksa na sadašnju zgradu suda, kako bismo u idućoj godini konačno dobili ovdje te institucije koje nam sa statusom grada pripadaju, a to su okružni sud, okružni privredni sud, tužilaštvo i pravobranilaštvo. Očekujem da ćemo nastaviti već nekad u maju ili junu će biti potpisan ugovor za regulaciju korita Hoče, u njenom dijelu od magistralnog puta do ušća u Drinu. Očekujem da ćemo dobiti sredstva za regulaciju drinskog korita između dva ušća Hoče i Sapne. Očekujem da ćemo krenuti s projektima vodovoda Zapad, kako smo ga projektno nazvali, a to je vodovod od Šćemlije pa preko Glumine, Orahovca, Kitovnica, Jardana, sve do Križevića i da ćemo u ovoj godini barem izgraditi projektnu dokumentaciju za kanalizacionu mrežu prostora vodovod Sjever. Naravno, završava se kanalizacija na Branjevu sa prečistačem, završava se u ovoj godini, danas su odbornici usvojili naš pristup, odnosno prihvatanje donacije za izgradnju prečistača u Tabancima. Ni jedna od naših investicija neće čekati, ide sve svojim tokom. Nešto su manja sredstva za neka tekuća održavanja i ulaganja u seoske mjesne zajednice, ali imajući u vidu da smo u nekim godinama iza potrošili značajna sredstva na tu poziciju, sad smo se u ovoj godini okrenuli na ove kapitalne projekte. Ovih dana se završava i rekonstrukcija Doma zdravlja. Uradit ćemo vlastitim parama. Vi znate da se rekonstrukcija Doma zdravlja radi sredstvima Vlade Republike Srbije. I evo i ovaj put im izražavam zahvalnost veliku na donaciji. Ali će i gradski budžet odvojiti nekih 200 ili 250 hiljada konvertibilnih maraka da se odradi rekonstrukcija mokrih čvorova u objektu Doma zdravlja, da se odrade rekonstrukcija stepeništa i podopolagački radovi u samim ordinacijama. Završeni su radovi na, to smo radili od donacije UNDP-a koju je gradska uprava dobila kao uprava koja je postigla najbolje rezultate u 2019. godini. Tu smo dobili nekih 75 hiljada dolara, ostatak je iz našeg budžeta. Proširili smo kapacitete zgrade ambulante na Branjevu. Očekujemo da će nivo usluga koje naš dom zdravlja pruža u toj ambulanti, imajući u vidu da dole gravitira preko 5 hiljada naših sugrađana, imajući u vidu mjesne zajednice pored Branjeva, Pilicu, Lokanj, Srednji, Donji i Gornji Šepak. Očekujemo da i to zaživi već na proljeće. Građevinski radovi su završeni, treba objekat da se oprema. Očekujemo da ćemo u ovoj godini riješiti i problem objekta Centra za socijalni rad sa posebnim osvrtom, što me posebno ispunjava, sa izgradnjom dnevnog centra za djecu sa posebnim potrebama. Napravit će se jedan ozbiljan centar gdje će ti naši sugrađani moći da borave zajedno sa vaspitačima koji će im biti na usluzi bukvalno u dvije smjene, praktično cjelodnevno. Sugestija ljudi koji ajde kažemo pod navodnicima, prognoziraju prihode. Sugestija je bila da mi za ovu godinu prihode planirane od povrata PDV-a smanjimo negdje
još za preko milion konvertibilnih maraka, što će reći da će i svi drugi prihodi biti manji. Ponašat ćemo se u skladu s tim. Investicione cikluse koje smo mi započeli, tu su sredstva uglavnom obezbijeđena i uglavnom su obezbijeđena s nekih drugih nivoa vlasti ili pomoći. Tako da ono što smo planirali, mi ćemo raditi, a ponašat ćemo se i trošit ćemo sredstva iz ovog dnevnog priliva u skladu sa njihovim iznosom koji nam bude na raspolaganju. Srđan Despić, vršilac dužnosti načelnika za financije u gradskoj upravi Zvornik, dao je više detalja o izvršenju budžeta grada. Na prošloj sjednici usvojili smo odluku o kreditnom zaduženju 7 miliona i koja je uvrštena u prijedlog. I tako da ukupan budžet, prijedlog usvojen je danas od 35 miliona 612 hiljada konvertibilnih maraka. Što se tiče preporuka Ministarstva financija, mi smo morali da uvažimo sve preporuke, onda bi dobili saglasnost na nacrt i na prijedlog. Mi smo to uvažili, gradonačelnik je već pomenuo da jedna od glavnih preporuka je smanjenje prihoda, tako da smo prihode od uprave za indirektno oporezivanje smanjili za preko milijun. Što se tiče infrastrukturnih projekata, evo, isto gradonačelnik je pomenuo, tu su neka sredstva su obezbijeđena iz vlastitih sredstava, većina je iz kreditnih sredstava, odnosno za ove kapitalne investicije. Investicije će biti nastavljene u skladu sa ugovorima i u skladu sa planiranim sredstvima. Što se tiče javnih ustanova, nismo tu skidali neka značajnija sredstva ni sa jedne javne ustanove. Sredstva koja su njima predviđena, uglavnom su im potreba za normalno funkcionisanje. Što se tiče prva dva mjeseca punjenja budžeta, evidentno je da je punjenje slabije nego prošle godine za prva dva mjeseca. Mi smo to negdje očekivali zbog kompletne situacije koja se dešava sa koronavirusom. U skladu s tim ćemo se ponašati i izvršavati budžet u skladu sa ostvarenim prihodima. U nastavku sednice usvojena je i odluka o utvrđivanju kriterijuma kategorizacije sportova, sportskih grana, uslova za finansiranje sporta i raspodeli sredstava sportskim organizacijama grada Zvornika za tekuću godinu. Odbornici su također razmatrali i usvojili predlog programa korišćenja budžetskih sredstava za postice poljoprivredne proizvodnje na području grada Zvornika za 2021. godinu.